Dobro večer, poštovani gledaoci. Nova sjednica Skupštine kantona Sarajevo, 40. po redu. Za Adema Zolja bila je prava premija. Nisu se mnogo kockali jer su sve nade bile položene upravo u njega. Na mjesto Elmedina Konakovića zasijao je ponovo kadar SDA. Nakon što je 19. marta Elmedin Konaković smijenjen s funkcije premijera kantona Sarajevo, od danas se u ovoj fotelji nalazi Adem Zolj. Za Zolja je glasalo 19 zastupnika, protiv ih je bilo 10, dok je jedan bio suzdržan. Kolega Adem Zolj je predložen ispred Stranke demokratske akcije da nastavi realizaciju započetih projekata koji su bili već u nekom, ajmo reći, budžetu 2018. Oni su u implementaciji i samo će se nastaviti put koji je dogovoren između koalicija koji danas čine vladu. Ovo je nešto drugačije. Znači, moj pristup je sasvim nešto drugačije. Ja sam čovjek operativac, znači, znam gdje su problemi, znam da treba pregovarati i sa vlasnicima instalacija i sa načelnicima opština i sve da bi se realizovao neki projekat. Plašim se da je do sada praksa ona bila, mene interesuje ko će izvoditi radove, a kako će se izvoditi, tu nije bilo komunikacije. Odmah po imenovanju Zolj iz Stranke demokratske akcije, iznošenjem svog ekspozea izazvao je niz reakcija. Ističući da će vlada kantona Sarajevo u svom radu poštivati načela transparentnosti rada, sigurnosti, pravednosti, odgovornosti i otvaranja novih radnih mjesta, poručujući da će aktivnosti vlade biti posebno usmjerene na realizaciju nekoliko kapitalnih projekata, reformu javne uprave, odlučnu borbu protiv kriminala i korupcije, te zaštitu životnog standarda, Zolj se našao na meti onih koji su njegove riječi dovodili u pitanje. Uvodno izlaganje se baziralo na jednom dokumentu koji smo mi dobili, a koji se zove ekspoze premijera, i to je ovaj dokument. I na tom dokumentu stoji naravno potpis kandidata za premijera kantona Sarajeva. I meni su interesantne recimo nekoliko izjava koje smo čuli u proteklih par minuta vezano za obrazovni sistem. Pa tako gospodin Zolj kaže da je obrazovanje najvažniji segment društva, poziva se na japanski model, nabraja nam gradove svijeta u kojima je boravio i kaže jednu interesantnu rečenicu, kaže vjerujem više studentima koji su završili državne univerzitete. Ipak vaš uvod u ekspoze, u uvodnim napomenama, govori drugačije. Govori da vidite kako više vjerujete studentima i profesorima privatnih univerziteta, s obzirom da je čitav uvod od riječi do riječi plagijat. Dakle, od riječi do riječi preuzet od gospodina Mileta Vasića sa Univerziteta Slobomir P. u Bijeljini. Ipak i pored imenovanja novog premijera, ministri u vladi su ostali isti kao i u prethodnoj postavci. Tako će između ostalih Mario Nenadić i dalje biti na čelu Ministarstva pravde i uprave, Jasmin Halebić na čelu Ministarstva financija, a Zilha Ademaj na čelu Ministarstva zdravstva. Riječ se mora uvoditi, zaključne su riječi Adema Zolja. Živi bili, pa vidjeli. Jezik kosti nema, ali kosti lomi. Samo na kome će se to sve zalomiti? Na vlasti ili na jadnom narodu? Ako ne razumijete bosanski, onda da vam kažemo na bošnjačkom. Kako biste razumjeli vi koji pričate jezikom srpskog ili hrvatskog naroda, bosanski jezik će, nadamo se, biti ravnopravan s drugim jezicima na teritoriji manjeg entiteta. Ne zato što je nekome ćeif, nego zato što je to osnovno pravo svih nas, Bosanaca i Hercegovaca. Ustavni sud RS-a prihvatio je zahtjev kluba delegata bošnjačkog naroda u Vijeću naroda RS-a u vezi sa apelacijom o bosanskom jeziku u zakonu o srednjem obrazovanju i vaspitanju u manjem BH entitetu. Odluka će biti donesena u roku od 30 dana. Pa danas je Ustavni sud Republike Srpske prihvatio ovaj zahtjev kluba bošnjaka. Dakle, u narednih 30 dana je očekivati da u meritumu pozitivno odluči. Prvo smo tražili dakle, da se jezik definiše bosanski kako to ustavno jeste. Zatim smo tražili strukturu nacionalnu u savjetu i u školskom odboru. Ipak očekivanja delegata koji su podnijeli apelaciju nisu velika. Ništa posebno očekujemo. Ustavni sud u 90% slučajeva prihvati to u meritumu, ali na kraju odluče jer ništa bolje ne mogu ni očekivati
s obzirom da su produžena ruka zvanične politike. Ako odluka i bude negativna, pravna borba se nastavlja i to na Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Ne očekujem od Ustavnog suda Bosne i Hercegovine negativnu odluku, jer praktično podijeli bi prethodno jednu svoju odluku koju je podnio Softić. I svakako ovo što mi tražimo je u obrazloženju te prve odluke satkano da niko nikome ne može nametati kako će mu se jezik zvati. U Ustavu RS-a stoji da su u upotrebi srpski, hrvatski te jezik bošnjačkog naroda. Naziv srpski i hrvatski jezik je prihvatljiv, dok bosanski nije. Razlog leži u političkoj činjenici. Pa naravno da je politika na sceni, politika je to nije ni krila, nama je rekla da ukoliko u narednom periodu međunarodna zajednica zatraži službeni jezik, oni se boje da to ne bude bosanski, s obzirom na brojnost bošnjačkog naroda. Oni se boje toga i zato idu sa ovakvim potezima, dakle osporavanja, pribojavajući se da to ne bude sutra službeni jezik bosanski. Vijeće Ustavnog suda RS-a je utvrdilo da je predmetni zahtjev prihvatljiv s obzirom na to da je provedena procedura za zakone koji se odnose na vitalni nacionalni interes, kao i da su ispunjene ostale procesne pretpostavke za meritorno odlučivanje o zahtjevu. U nastavku i ostale vijesti. Bakir Izetbegović, Nermin Nikšić, Fahrudin Radončić i Željko Komšić s ambasadoricom SAD-a Maureen Cormack i Lars Gunnar Wigemarkom razgovarali o izmjeni izbornog zakona. Lideri stranaka izrazili zadovoljstvo zbog iskazanog jedinstvenog stava ističući da treba pokušati korigirati asimetrična rješenja kada su u pitanju Vijeće naroda u RS-u i Dom naroda u Federaciji Bosni i Hercegovini. SDA upozorava Dodika da prestane s nasrtajima na Bosnu i Hercegovinu te naglašavaju da je Dodikova izjava novi atak na suverenitet i integritet naše zemlje. U Banja Luci povodom 4. aprila dana policije manjeg entiteta otvoren centar za obuku ministarstva unutrašnjih poslova u bivšoj kasarni u Zalužanima, za koji je vlada RS-a izdvojila više od 6 miliona maraka. Centar su otvorili Milorad Dodik, Željka Cvijanović i Dragan Lukač. Fahrudin Radončić i Nermin Nikšić ranije danas razgovarali o izmjenama izbornog zakona u skladu s presudom Ustavnog suda BiH u slučaju Ljubić. SDP i SBB dijele stav da detalji eventualni modusi rješavanja pitanja neće iznaći u javnost. Na više lokacija na području Federacije Bosne i Hercegovine provedena akcija FUPA u saradnji s MUP-om kantona Sarajevo, a prema nalogu tužilaštva ovog kantona meta su bili dileri narkotičkih sredstava, dok je 30 osoba lišeno slobode. Zdravstveni radnici u kantonu Sarajevo održali 10-minutni protest ispred svih organizacionih jedinica domova zdravlja. Ovaj protest je zbog učestalih napada na zdravstvene radnike u ovom kantonu, a u posljednjih 10 dana bilo ih je čak 10. Austrijska vlada odlučila uvesti zabranu nošenja hidžaba za djevojčice u obdaništima i osnovnim školama. Nakon trilateralnog sastanka predsjednici Rusije, Irana i Turske izrazili zadovoljstvo ishodom sastanka koji se organizuju u Astani od januara 2017. i naglasili da je takav format jedina efektivna međunarodna inicijativa. Naša domovina je primjer života jednih s drugima, međusobnog poštivanja i nadasve prijateljstva koje je važno u teškim, ali i u lijepim momentima, kao što su upravo ovi predstojeći. Jevreji obilježavaju svoj praznik Pesah, a u nedjelju pravoslavci slave Vaskrs. Mir oko nas, ali u nama. Dva velika praznika dvaju bosansko-hercegovačkih naroda obilježavaju se u prvoj sedmici aprila. Pesah, najveći jevrejski blagdan, slavi upravo oslobađanje jednog naroda iz ropstva i slobodu za kojom svako od nas čezni. Slobodu u svakom smislu. Pesah je praznik koji Jevreji proslavljaju kao da obilježe oslobađanje od egipatskog ropstva, to je s jedne strane, a s druge strane da obilježe dobijanje Tore i vraćanja jevrejskog naroda u religiju, u vjeru jednog Boga. Običaj je već dugo godina da jevrejska zajednica priređuje takozvani Pesah za svoje prijatelje, na koje pozivamo sve uvažene vjerske ličnosti, ličnosti iz političkog života i naše prijatelje. Ovaj događaj je u stvari simboliše nešto što nas treba svaki put da podsjeti kako je to bilo nama kada smo bili robovi u zemlji egipatskoj. Vaskrs, veliki pravoslavni blagdan, proslavlja Isusov povratak u život, odnosno vaskrsenje. Pozivamo sve odgovorne u ovoj državi i ovom društvu da poštuju čovjeka, da poštuju ljude i narode, da se okrenu o stvaranju dobrog ambijenta
za život dostojno naših naroda i naših crkava i vjerskih zajednica. Još jedan put sve vas pozdravljamo radosti i pozdravom. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Sloboda, oslobađanje od okova, istina, poštivanje, dobrota. Sve su to postulati koji su nam svima potrebni u ovim vremenima. Okrenuti se pravim vrijednostima temelj je uspjeha. Završena su tri ekspertna sastanka. I to uspješno. Potvrđena je uspješna regionalna saradnja svih zemalja članica. E sada, da nam je više ovako produktivnih sastanaka kojima će cilj biti saradnja, mir i prijateljski odnosi. Usvajanjem deklaracije o opredjeljenosti za jačanje regionalne saradnje u Sarajevu, okončana je konferencija Vijeća ministara kulture Jugoistočne Evrope o temi unapređenje kulture za održivi razvoj. Prioriteti Bosne i Hercegovine tokom ovog mandata bili su daljnje unapređenje regionalne saradnje te razmjena iskustava u oblasti zaštite i očuvanja nematerijalne kulturne baštine. Saradnja će biti fokusirana na oblast zaštite i očuvanja kulturnog nasljeđa, materijalnog i nematerijalnog i primjene novih tehnologija i digitalizacije. Snažno smo predjeljeni da nastavimo sa daljom saradnjom u borbi protiv ilegalne trgovine kulturnim dobrima u regionu. Podržavamo i postičemo direktnu saradnju gradova u oblasti kulture, posebno imajući u vidu mogućnost koje daje mreža kreativnih gradova UNESCO-a, odabir gradova za Evropsku prijestolnicu kulture i druge inicijative. Ministar kulture Bugarske rekao je da će tokom predsjedavanja Bugarske početi razmatranje mogućnosti za izradu i usvajanje strategije za razvoj regije Jugoistočne Evrope u kontekstu kulturnih resursa i nasljeđa. Naš glavni cilj je da uvjerimo naše partnere iz Evropske unije u neophodnost jednog takvog instrumenta koji će biti finansiran uz podršku evropskih projekata i programa. Također ćemo raditi na proširivanju saradnje sa UNESCO-om, Evropskom unijom, a isto tako i s Vijećem Evrope, te nastaviti pružati podršku državama Zapadnog Balkana na njihovom putu ka Evropskoj uniji. Zamjenik ministra kulture i turizma Turske izjavio je da su ovakvi sastanci vrlo značajni, jer se govori o projektima koji doprinose jačanju saradnje, mira i prijateljskih odnosa između država. Riječ je o temama zaštite kulturnog nasljeđa te razmjene iskustava u ovim oblastima. Smatram da je današnja konferencija značajna i u tom kontekstu regionalnog mira i stabilnosti, a to smo mogli jasno vidjeti i kroz današnja izlaganja. Konferencijom je završeno predsjedavanje Bosne i Hercegovine Vijećem, a zemlje članice Vijeća potvrdile su i daljnju snažnu opredjeljenost za jačanje saradnje. Jeste li svjesni da su životi svih nas u Bosni i Hercegovini itekako ugroženi? Mine su i dan danas najveći neprijatelj svih onih koji koračaju ovom teritorijom. No ipak se borimo. Ne svi, već oni najhrabriji, demineri. Ovoga puta pokazali su zbog čega je pas čovjekova najbolji prijatelj. U nastavku terenski prilog kolege Emira Babovića. Danas je Međunarodni dan borbe protiv mina. Agresija na Bosnu i Hercegovinu je ostavila dugotrajne posljedice nad stanovništvom naše domovine, a i neeksplodirana ubojita sredstva koja 20 godina nakon rata predstavljaju velike probleme za život naših građana. Ovo je trening centar za obuku pasa deminera, jedan od najboljih u Evropi. Pas je čovjekov najbolji prijatelja, pas deminer je i više od toga. On pretražuje minska polja, markira opasna neeksplodirana sredstva, pomaže deminerima i najbitnije spašava živote svih nas. Ovo sa nama su ovdje ispod vas i u vašim rukama mali budući psi demineri, jel tako? Jeste, s obzirom da Global Training Center ima svoj sopstveni reproduktivni program i znači imamo svoju sopstvenu proizvodnju štenaca. Ovdje je početna faza, to je period socijalizacije i period kontakta sa ljudima. Kada sa 10 nedjelja imamo test, gdje znači uglavnom možemo reći jel pola od ovih štenaca ne prođu test i oni budu jel donirani u sigurne ruke. Dakle, mi se sada krećemo jel tako prema objektu gdje dolaze psi koji su već napredni, koji su prošli onaj početni nivo. Jeste, prošli su test. Znači oni imaju više od 10 nedjelja, konkretno ovaj pas ima 4 mjeseca. I on je sada na sljedećem nivou, odnosno levelu treninga.
Ovi psi su najbolji u Evropi i kada prođu obuku angažovani su na svih 7 kontinenata. Centar godišnje proizvede na stotine pasa koji su spremni za deminiranje, a činjenica je da psi mnogo brže i efikasnije pronalaze mine od običnog čovjeka. Što znači da je naša odgovornost globalnog karaktera. Psi koji se obučavaju u našem centru se prosljeđuju širom svijeta, znači ne samo na projekte Norveške narodne pomoći, nego i za potrebe drugih partnerskih organizacija i operatora. Preko 500 obučenih pasa je prosljeđeno iz našeg centra, a psi su učestvovali u pretraživanju sumnjive površine od više od 113 miliona kvadratnih metara. 1300 ugroženih zajednica, najmanje 200.000 mina i ubojitih neeksplodiranih sredstava, 13.000 minskih polja, 604 smrtna slučaja poslije rata, 74 smrtno stradala deminera. Država baš i ne brine o svojim deminerima. Sve ove organizacije žive uglavnom od donacija. Plan je bio da se naša država očisti od mina do 2019. Međutim, ipak je taj rok produžen do 2025. godine. Pored Trebevičke žičare, koja će se 6. aprila zvanično podići iz pepela, Dan grada Sarajeva će obilježiti i prvi međunarodni fudbalski turnir Walter Cup. Dok djeca budu pisala svoju historiju, oni malo stari će se prisjećati svoje i evocirati sjećanja vožnjom sarajevskom uspinjačom. Izgleda da će ponovo Walter braniti Sarajevo. Na Dan grada Sarajeva 6. aprila 2018. škola fudbala Walter Sarajevo kao svojevrsni poklon organizuje prvi međunarodni fudbalski turnir Walter Cup, koji u glavni grad Bosne i Hercegovine dovodi kremu evropskog fudbala iz 8 evropskih zemalja. Škola fudbala Walter je uzela organizaciju prvog međunarodnog turnira koji će se održati od 6. do 8. u Sarajevu. Iskoristili smo sve svoje konekcije da bi doveli Inter iz Milana, CSKA, Kasimpaša, Bursaspor, Fenerbahçe, posredstvom naših prijatelja. Kao što znate, ambasador turnira je naš Miralem Pjanić. A ove godine u saradnji s gradom Sarajevo i gradonačelnikom Abdulahom Skakom bit će domaćin evropskim velikanima. Ovo je samo jedna od 16 sportskih aktivnosti koje grad Sarajevo podržava ove godine za 6. april. Iskreno se nadam i radujem da ćemo iz godine u godinu imati što bolji i što veći kvalitet kada je u pitanju organizacija sportskih manifestacija kao što je ova. Gradonačelnik je unaprijed čestitao pobjednicima turnira. Iskreno se radujem da će ovo od ove godine postati tradicionalan turnir koji će se dešavati u vrijeme dana grada Sarajeva. Adis Junuzović je obećao da će svake naredne godine kup biti bolji i jači. A ako kup poprimi tradicionalni karakter, gost bi iduće godine mogao biti Manchester City. Kup će se održavati na trening kampu fudbalskog kluba Sarajevo, a ulaz na sve tekme je besplatan. Izgleda da smo i ovoga puta govorili jezikom koji mnogi ne žele da razumiju. Kada kažemo mnogi, znate na koga mislimo. Uvijek smo pričali o prihvatanju, o različitosti, o Bosni i Hercegovini, državi svih nas. Ako živite ovdje, volite i cijenite ovu državu, jer samo uz ovaj savjet i njegovom primjenom svima nama može biti bolje. Hvala vam na pažnji i doviđenja.